Inicijator izrade nacrta, Savez ratnih veterana Srbije, ističe da će po prvi put od početka oružanih dejstava na prostoru bivše SFRJ do danas zakonom biti zaštićeni svi učesnici koji su se odazvali na poziv državnih organa u skladu sa važećim ustavima. Pravo se odnosi na državljane SFRJ, Savezne Republike Jugoslavije, Srbije i Crne Gore i Republike Srbije. Također, ovim zakonom su obuhvaćeni i učesnici u ratnim dejstvima koji su nekada imali državljanstvo SFRJ, a boravište na prostoru bivših republika, kao i strani državljani, dobrovoljci u radovima naših oružanih snaga. Osnov za ostvarivanje prava je boravak u zoni oružanih dejstava od najmanje 45 dana, ako učesnici u međuvremenu nisu ranjeni ili oboleli. Jedan nacrt zakona o pravima ratnih veterana i članova njihovih porodica, gde je 28. decembra predato Skupštini Srbije na razmatranje i podupreto sa 45.000 potpisa podrške građana Republike Srbije. Vidjet ćemo šta će od toga da izađe, mi se nadamo, znači 159 tačaka imamo po zakon gde je predviđen za ratne veterane, ratne vojne invalide i porodice poginulih boraca. Znači sve je obuhvaćeno tim tačkama odredba zakona. Na tribini u Kragujevačkoj Sokolani bilo je reči o mogućnostima ostvarivanja prava na isplatu ratnih dnevnica. 28. februara sud u Strasburu donosi odluku da država Republika Srbija se žalila na odluku. Znači, mi očekujemo povoljan ishod o tome, međutim, o tom potom. Znači, ali 28. februara sud u Strasburu donosi odluku ili poništava svoju odluku ili donosi u korist nas ratnih veterana. Nacrt zakona o pravima ratnih veterana i članova njihovih porodica po prvi put uvodi i priznavanje uz dokazivanje pred lekarskom komisijom bolesti posttraumatski stresni poremećaj bez zastarevanja i vremenskog ograničenja pojava simptoma. Predlogom zakona ta lica bi imala pravo i na invalidsku penziju.